Na teritoriji Čitave Srbije u toku je kampanja obnove i registracije poljoprivrednih gazdinstava koje sprovode poljoprivredne stručne savetodavne službe u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave. Obnova, odnosno registracija poljoprivrednog gazdinstva je osnovni uslov da bi se dobile subvencije i podstice i od Republike i lokalnih samouprava koju radimo, evo mi smo držali u ponedeljak tri tribina u tri različita sela, danas već imamo plan za druga, tri, četiri sela, tako da ćemo u periodu januara i februara raditi tu kampanju da što više poljoprivnih proizvođača obavestimo šta je potrebno od dokumentacije, na koji način da ti koji se nisu registrovali uđu u registar poljoprivnih proizvođača, naravno pomagaćemo njima i prilikom popunjavanja tih obrazaca obraci za registraciju su uh, nešto je forma promenjena i inače suštinski ništa posebno nisu promenjeni, tako da, da smo mi na raspolaganju kao i svih prethodnih godina pomagaćemo popunjavanje. Što se tiče uh, uh, same obnove gazdinstva, kreće se sa 1. martom i završit će se sa 30. aprilom. U Poljoprivodnoj stručnoj savjetodavnoj službi Pirot svi zainteresovani će dobiti sve potrebne informacije i pomoć oko popunjavanja formulara. Evo šta je potrebno za preregistraciju. Promjena se odnosi u smislu tih opštih podataka. Da li se menja nosi od gazdinstva, da li se menja adresa gazdinstva, da li hid gazdinstva, to je znači uh, broj gde, gde se drže životinje, da li se menja uh, broj... Uh, životinja i vrsta stoke, da li se menjaju površine, povećavaju, smanjuju, da li se menjaju same kulture na poljoprivrednim površinama, pšenica, kukuruz ili neki voćni zasada koje podigne. Znači sve te promjene treba da uđu u tu bazu. Konkurs za obnovu, odnosno registraciju poljoprivrednih gazdinstava, otvoren je od 1. marta do 30. aprila.